I need you. Dobar dan. Danas se bavimo oblasti iz hemodijalize, vezano za bubrežnu insuficijenciju i za bubrežno oboljenje. Hemodijaliza je metoda odstranjivanja otpadnih produkata kao što su kalijum i ureja iz krvi u slučaju zatajanja bubrega. To je jedna od tri terapije za zamjenu funkcije bubrega. Preostale su dve, a to su transplantacija i peritonealna dijaliza. Od svih terapijskih postupaka, hemodijaliza je najčešći vid liječenja bolesnika sa hroničnim bubrežnom insuficijencijom. Rutinska hemodijaliza se obavlja kod neležećih pacijenata koji dolaze u bolnice ili druge ustanove opremljene za ovaj vid dijalize. Na klinikama se obavljaju specijalne, tako da mi zovemo, znači specijalizovane medicinske sestre i tehničari, a veoma retko se obavlja i kod kuće. Većina bolesnih odlazi na dijalizu 3 puta sedmično. Inače, kad je u pitanju ta dijaliza, postoji, znači, mora da se kontroliše volumen, znači volumen tečnosti, da se kontroliše vreme i da se kontroliše, znači, KT kroz vreme, znači, da se kontroliše znači, vreme, volumen i količine. Sve to traje 4 sata, prvi istorijski opis hemodijalize objavljen je 1913. godine, a Bell Turner sa fakulteta u Baltimoreu dijalizirali su anestezirane životinje, usmeravajući znači, njihova krv koja se nalazi van tela, znači kroz sepčice sa polupropusnim membranama. Prvu uspješnu dijalizu na čovjeku, to je bilo 1913. kažem, a 1924. je već na ljudskom biću testirano. Znači, dijaliza na čovjeku je bila 1924. kada je doktor nemački Georg Haas, znači on je osmislio taj princip protokola procesa lečenja bolesnika. Dijaliza je trajala 15 minuta i protekla je bez komplikacija. Nakon toga, 1928. uveo je hepatin u proces tog rada dijalize, ali je zbog izostanaka podrške prestao sa daljim radom. Što se tiče bubrega, bubreg je mnogo osjetljiv organ i on sastoji ima 70 građe specifikacija i karakteristika. On je, nalazi se zadnje strane abdomena prvog i drugog slabijskog pršena, ima kapsulu adiposu i kapsulu fibrozu, masna čakora, sukrozna kapsula. Na bubregu se teže 150 grama, nalazi se papile, kolumna, interoblogne artrije, interoblogne vene, nalazi se i da kažemo mokrečna pešika koja je žute boje kao cjenčica. Zatim imamo plavu bubrežnu lenu, crvenu bubrežnu arteriju, fibroznu kapsulu, gornji i donji pol, i to sve se sastoji od bubrega i sam taj vitalan organ, solidan organ, obavlja funkciju dosta procesa u ljudskom organizmu. Što se tiče soli i on i svih ostalih hemijskih substancija. Hvala vam puno to što se tiče oblasti hemodijalize. Hvala. Shit on me, the feds watch me, icy, they can't stop me, racist, pointing at me, looking nigga Rachi, hello, hello, quit playing bitch, get in, hello, hello, you know you wanna ride with a nigga, 50 Cent, Jesus, man,